sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Iza sebe ostavlja živopisno nasljeđe i sigurno mesto u istoriji zbog učešća u velikim promjenama u našoj zemlji kao i oficir i kao predsjednik. Bivši filipinski predsjednik Fidel Ramos, koji je vladao ovom zemljom u periodu od 1992. do 1998. godine, preminuo je u 1994. godini. Sa velikom tugom saznajemo da je preminuo bivši predsjednik Fidel Ramos, izjavila je sekretarka za štampu sadašnjeg predsjednika Ferdinanda Marcosa Mlađeg. Iza sebe ostavlja živopisno nasljeđe i sigurno mesto u istoriji zbog učešća u velikim promjenama u našoj zemlji kao oficir i kao predsjednik, istakla je ona.